Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova za petak 17. decembar. Kako Radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, sinoć nešto posle 17 časova u Novoj Pazovi je povređena žena srednjih godina, koja se kretala biciklom ulicom Mirka Tatalovića, na koju je naleteo automobil staropazovačkih registarskih tablica i zadobila je lakše telesne povrede. Na vozilu je od celine udarca otpao branik, ali se vozač nije zaustavio, već nastavio dalje da vozi. Žena se nakon pregleda i intervencije u Zemunskoj bolnici vratila kući. Prema informaciji iz hitne službe u Novoj Pazovi, takođe sinoć, ali oko 19 časova i 30 minuta u saobraćajnoj nesreći, povređena je jedna ženska mlađa osoba, pešak. Ona je tom prilikom zadobila teške telesne povrede i nakon ukazane prve pomoći sanitetom je prevezena na dalje lečenje u KBC Zemun. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom saobraćajne kontrole otkrili dvojicu muškaraca koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. Na području Krnješevaca zatečen je 39-godišnji vozač Opel Astre sa 2,74 promila alkohola u organizmu, dok je u Staroj Pazovi otkriven 38-godišnja koji je upravljao putničkim automobilom marke Kia sa 2,35 promila. Njima je određeno zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će zbog saobraćajnog prekršaja nasilnička vožnja biti privedeni nadležnom prekršajnom sudu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa članovima vlade i šefovima energetskog sektora. Na sastanku se razgovaralo o tome koje bi mere trebalo preduzeti kako bi se osigurala energetska stabilnost i bezbednost Srbije tokom zime i kako bi građani i privreda imali dovoljno struje i gasa. Sa čelnicima energetskog sektora razgovarali su predsjednik Vučić, premijerka Ana Brnabić i ministri. Neće biti zaštićenih, rekla je premijerka Ana Brnabić uoči sastanka govoreći o odgovornosti zbog prekida rada termoelektrane u Obrenovcu. Srbija će dobiti 8 modernih regionalnih reciklažnih centara kako imaće gravitirati više od 50 gradova i opština, izjavila je danas ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović nakon potpisivanja ugovora za realizaciju prve faze projekta. Prva faza podrazumeva izgradnju 4 regionalna centra za upravljanje otpadom i to u Valjevu, Užicu, Novoj Varoši i Somboru. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsa Đerle kaže za RTS da omikron ne bi trebalo olako da shvatimo i napominje da su i drugi sojevi pogoršali epidemijsku situaciju. Ističe da je najvažnije da se što pre vakcinišemo i prvom i trećom dozom jer ćemo tako povećati kolektivni imunitet. Iako se situacija poboljšava, plaši me doček nove godine i pojava omikron varijante virusa, zato će struka tražiti da COVID propusnice važe 24 časa, rekao je danas epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon. Kon je rekao da je u Srbiji trenutno situacija bolja i da ga raduje opadanje brojeva, ali da sa druge strane postoji strepnja zbog dočeka nove godine i slava. On je objasnio da su to praznici u kojima je najviše kontakata, a da je u ovim uslovima veoma važno da se to zadrži na uskom krugu porodice. Obaveštenje iz opštinske uprave. Obaveštavaju se poljoprivredni proizvođači koji su zainteresovani za predstojeći konkurs Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede da po pravilniku o podsticajima za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura mogu podneti zahtev za izdavanje potvrde o nekorišćenju sredstava na teritoriji opštine Stara Pazova. Zbog intenziviranja radova na brzoj pruzi Beograd centar Stara Pazova do kraja decembra od 7 do 17 sati za saobraćaj će biti zatvoren levi kolosek pruge Beograd centar Golubinci, kao i pojedini koloseci u železničkim stanicama Novi Beograd, Zemun, Zemun Polje, Batajnica, Nova Pazova i Stara Pazova, saopštile su infrastrukture Železnice Srbije. Obaveštavaju da će tokom izvođenja radova na izgradnji brze pruge između Beograd centra i Stare Pazove i pored obustavljanja
uspostave železničkog saobraćaja na pojedinim deonicama postrojenja kontaktne mreže stalno ili povremeno biti pod naponom, zbog čega upozoravaju da je bilo kakvo kretanje u blizini pruge izuzetno opasno. Posljednja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini u 2021. godini biće organizovana u subotu, 18. decembra, u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik. Radi održavanja stabilnih zaliha krvi, davaoci svih krvnih grupa mogu da se jave od 9 do 13 časova. Akciju sprovode Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi. Stand-up komedija, odnosno direktan i iskren odnos sa publikom bez zahtevne tehničke podrške uz određeni vid društvene satire, svoju premijeru doživjela je i pred staropazovačkom publikom. Predrag Vasić, svima poznat kao Stanoje iz popularnog filma Montevideo, Bog te video, sinoć se predstavio publici u staropazovačkoj gradskoj biblioteci. Anđelka Mali, novinarka Radio Televizije Stara Pazova, dobitnica je nagrade za životno delo Udruženja novinara Srbije. Ovu prestižnu nagradu Udruženje novinara Srbije dodeljuje za ukupan rad i doprinos novinarstvu. Anđelka Mali je jedan od pionira lokalnog informisanja u Sremu. Rođena je 1952. godine u Vojki, opština Stara Pazova, u kojoj i danas živi i radi. Nakon osnovne škole i gimnazije u Staroj Pazovi, diplomirala je na Filološkom fakultetu u Beogradu na katedri za jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. Novinarstvom se bavi od 1967. godine i osnivanja Naše kuće, najpre kao saradnik, a potom kao zaposleni novinar i urednik sa kojim sarađuje i nakon odlaska u penziju. Za više od 5 decenija rada u novinarstvu probala se u svim žanrovima i vrstama ove profesije. Od samog početka rada u Našoj medijskoj kući uređuje oblast kulture. Za preko pola veka bavljenja novinarstvom bila je dopisnik i saradnik raznih medija, od Radio Novog Sada, Radio Televizije Vojvodine i Novosadskog dnevnika, pa do lokalnih i regionalnih novina i časopisa kao što su Vojvođanski magazin i Pazovačko ogledalo. Preko 4 decenije članica Udruženja novinara Srbije. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u 12. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije dočekuje ekipu UBA iz istoimenog mesta. Staropazovčanke raspoloženo ulaze u ovaj meč jer su prethodno savladale ekipu Partizan Sokerbeta te se i dalje nalaze na vrhu tabele, odnosno zauzimaju lidersku poziciju. Sa druge strane, aktuelni šampion UB nije na svom nivou i trenutno se nalaze na 4. mestu tabele sa 3 poraza i 8 pobjeda. Biće ovo sigurno zanimljiva utakmica, stoga dođite u subotu u Halo Jedinstvo od 19 časova da zajedno podržimo naše Sremice. Ujutru ponegde slab mraz, tokom dana oblačno i malo hladnije na severu i u Negotinskoj krajini, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima zemlje mestimično sneg. U planinskim predelima povećanje visine snežnog pokrivača za 5 do 15 cm. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a maksimalna dnevna do 5 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.